regionalnog privrednog komora Subotica je ovog puta organizuje ovaj seminar za pripremu projekata za Europsku uniju. Tema ovog trećeg modula jeste praktični primjer iz prakse. Dakle, nešto ono što privrednici, preduzetnici ne mogu da pročitaju ni u konkursima, ni u knjigama, veoma, veoma značajne iskustva, pre svega naša iz regionalne privredne komore Subotica, ali smo zamolili i institucije iz Subotice da pomognu našim polaznicima, privrednicima, tako reći, da se uče na tuđim greškama. A koje su najčešće greške? Pa ima dosta. Dakle, u principu sam konkurs je strukturiran, jednostavan, ali se treba pridržavati. Administracija je velika, mora se biti skoncentrisan na datu temu. Dešavalo se to i da se bez obzira što je konkurs otvoren 3 mjeseca dok se nađe projektni partner prekogranični, dok se usaglase ideje zajedničke aktivnosti, prođe jako puno vremena. Mi želimo da naglasimo da i sad je baš i dobra prilika, jer da se sad pripremimo za konkurse koji će biti otvoreni uskoro početkom sljedeće godine, prekogranični program Mađarska Srbija očekuje se u februaru mjesecu sljedeće godine, prekogranični program vezano za Hrvatsku i Srbiju krajem decembra. 1. januara počinje program Evropske unije pod nazivom COSME, koji je namenjen prvenstveno malim i srednjim preduzećima, koji promoviše konkurentnost, pruža povoljnije finansijske uslove, jača prekograničnu saradnju i promoviše tu preduzetničku ideju. Možemo ujedno da najavimo i posljednji modul 9. decembra. O čemu će tu biti reči? Veoma značajna i jako dobra tema je posvećena javnim nabavkama, praktično procedurama javnih nabavki, otvaranjem tenderskih procedura. U okviru programa Evropske unije vezano za grantove, za bespovratna sredstva, ova oblast je propisana dokumentom koji se zove PRAG, na engleskom Practical Guide, odnosno praktični vodič za procedure javnih nabavki. Mogu reći da te procedure su ok, jednostavne, mogu se i proučiti i proslediti prema dobavljačima, ali ima određenih stvari koje kod nas malo teže idu. Primjer radi, pravila su takva da dokumentacija na engleskom jeziku, to treba pripremiti. Trebamo pripremiti naše dobavljače, naše preduzetnike i male srednje preduzeća da se priviknu na ovakav sistem. Uskoro će biti otvoreni i veći programi Evropske unije sa većim sredstvima. Ovo je prilika da se uhodamo i da ovo naše stečeno znanje i iskustvo prenesemo na kompanije, na privrednike. Za članove regionalne privredne komore Subotica ovo je besplatan seminar, inače značajna sredstva se treba izdvojiti na nekim drugim seminarima.